Legendarni pevač narodne muzike Borislav Bora Drljača preminuo je danas u 80. godini života. Pevač je prethodnih meseci više puta bio lečen i operisan, najpre zbog karcinoma debelog creva, a potom i zbog tromba u blizini srca. Rođen u Bosanskoj Krupi, Bora je kao mladić došao u Beograd gde je prošao audiciju za Radio Beograd i odlučio se da postane pevač. Izdao je na desetine albuma i stekao status istaknutog umetnika. Svoje hitove je pevao širom sveta na turnejama, a priznavao je da mu je teško bilo tokom rata u bivšoj Jugoslaviji, kada njegove pesme nisu bile puštene u srpskim medijima jer je rođen u Bosni i obrnuto. Bavio se i boksom, a oprobao se i pred kamerama realitija, učestvujući u VIP Velikom bratu 2010. godine. Bora je izbačen tek dan pred finale šoa. U prvom braku sa Vericom dobio je 2 sina, a zatim je porodicu zadesila tragedija. Verica je izvršila samoubistvo prevelikom dozom lekova. Bora se ponovo oženio Radomirkom Sladić.